Naša firma 25 godina postoji, to je firma Velja Auto koji je partner Kije u ovom delu Srbije. Mi pozdravljamo svaku inicijativu Kije koja je usmerena prema mladima. Inače, vi znate da je Kija partner svih velikih svetskih takmičenja i u tenisu, Australijan Opena, i u košarci. U našoj košarci je sponsor, sudije nose ambleme Kije, a inače usmerena je i kao partner i sponsor u raznim futbalskim ligama, između ostalog i sada u Mini Maxi ligi.